U nastavku pogledajte rubriku iz centralnog dnevnika, centralno pitanje centralnog dnevnika za ovu sedmicu. U centralnom pitanju odgovorite da su izbori sutra, za koju biste stranku glasali? HDZ 096 52 22 00, HDZ 1990 096 52 22 01, SDA 096 52 22 02, Narod i pravda 096 52 22 03, DF 096 52 22 04, SDP 096 52 22 05, Stranka za Bosnu i Hercegovinu 096 52 22 06, Naša stranka 096 52 22 07, NES 096 52 22 08, Platforma za progres 096 52 22 09. Glasati možete do petka 8. decembra do 17 sati. Čuli ste pitanje, poštovani gledaoci, a sada ću vam pročitati trenutne rezultate koji su došli prije nekih pola sata otprilike i podsjetnik da možete glasati do sutra do 17 sati. Trenutni rezultati su HDZ 23 glasa, HDZ 90-9 glasova, SDA 140, NIP 244, DF 173, SDP 251, Stranka za Bosnu i Hercegovinu 79, Naša stranka 74, NES 13, Platforma za progres 147. Znači, u vodstvu su SDP na prvom mjestu, Narod i pravda na drugom mjestu i, ako se ne varam, DF na trećem mjestu. Još jednom napomena da možete glasati sutra do 17 sati, onda će na početku centralnog dnevnika biti objavljeni i konačni rezultati.